Hvala lijepo. Dame i gospodo novinari, želim da vas pozdravim i da vas obavijestim da smo danas na sjednici vlade imali kao jednu od tačaka dnevnog reda i usmenu informaciju o novim činjenicama vezanim za proces reakreditacije u Bosni i Hercegovini. Javnost imala prilike da se informiše o čitavom procesu reakreditacije i svim problema koji su se pojavili u tom procesu. Prije svega, ja sam i ovdje i na jednoj od preskonferencija, kada je to bilo aktualno, govorio o problema koji imamo u odnosima sa agencijom na nivou Bosne i Hercegovine i eventualnim posljedicama neusvajanja, dakle, i ove odluke o normama i standardima, što je kao jedan rezultat kompromisa bilo i učinjeno. Dakle, mi smo stvorili jedan solidnu pravnu osnovu da se proces reakreditacije javnih univerziteta, primarno s aspekta Republike Srpske, dakle dva javna univerziteta u Republici Srpskoj, okonča i da se ta činjenica konstatuje upisom u nadležni državni registar koji vodi agencija na nivou Bosne i Hercegovine. I mi smo bili zaista veliko ubeđenje da je taj proces okončan. Dakle, vi ste imali juče i priliku da slušate i rektora Banjalučkog univerziteta, nešto prije toga i menadžment univerziteta u Istočnom Sarajevu, koji su konstatovali da su od agencije na nivou Republike Srpske, dakle naše agencije za osiguranje kvalitete i akreditaciju visokoškolskih ustanova, dobili rješenje o akreditaciji, čime zapravo su stvorili formalno pravni uslovi da se okonča čitava procedura upisom u nadležni državni registar. I ja moram da konstatujem ovom prilikom činjenicu da mi u Republici Srpskoj smatramo da su naši univerziteti akreditovani s obzirom da su ispunjeni svi zakonski uslovi, da je formirana komisija stručnjaka, da je ta komisija izašla na teren, utvrdila faktičko činjenično stanje našim univerzitetima i da je ocjenjeno da s aspekta onih standarda koji su danas u primjeni, naše dve javne visokoškolske ustanove ispunjavaju te standarde i s obzirom na to donešeno je rješenje od strane naše agencije da su oni akreditovani. Međutim, kao hladan tuš je juče poslije podne u naše ministarstvo stiglo rješenje potpisano strane direktora Envera Halilovića, dakle Agencije za osiguranje kvaliteta i visoko obrazovanje u Bosni i Hercegovini, kojim je on odbio da upiše rješenje o akreditaciji Univerziteta u Banja Luci u državni registar akreditacije visokoškolskih ustanova u Bosni i Hercegovini, dakle ne samo Univerziteta u Banja Luci, nego Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Dakle, mogu da vam kažem da smo bili zaista iznenađeni, da je to došlo kao jedan šok za nas. Dakle, pored svih nastojanja koje smo mi kao Republika Srpska, dakle, i svog truda koji smo mi uložili da se ovaj proces okonča, mi imamo na kraju, dobili smo rješenje juče poslije podne od strane te agencije kojom se odbija upis isključivo dva javna univerziteta sa teritorije Republike Srpske u državni registar. U obrazloženju tog rješenja koja imamo ovdje sa sobom, dakle, iskorišćena je jedna, tako da kažem, formalno pravna činjenica, a ona se ogleda u sljedeći. Sad ću da pokušam da objasnim to, čisto da javnost bude dobro upoznata. Dakle, u toku mjeseca marta, vi znate da je delegacija Europske unije u Bosni i Hercegovini dala rok, završen sa 31. martom tekuće godine, da se okonča ovaj proces i da ovi univerziteti koji su na redu, dakle, za reakreditovanje, budu upisani u taj državni registar i da nakon toga se omogući njima nesmetno učešće u međunarodnim projektima, mobilnost studenta i sve ono što takva odluka za sobom povlači. Agencija za akreditaciju visokoškolskih ustanova Republike Srpske je tokom mjeseca marta, paralelno sa ovim terenskim aktivnostima, u više navrata slala urgencije agenciji na nivou Bosne i Hercegovine da se da preporuka u skladu sa okvirnim zakonom o visokom obrazovanju Bosne i Hercegovine, kako bi se u skladu sa tim njihovim aktom taj proces uspješno okončao i kako bi agencija naša izdala rješenje o akreditaciji. Međutim, sve do 29. marta, dakle petka prošle sedmice, a rok je isticao 31. marta, što je nedjelja, agencija Bosne i Hercegovine se nije oglašavala po tom pitanju. Iz čega mi možemo da zaključimo da se radilo o očiglednoj, političkoj i ne znam nija kakvoj opstrukciji. Ovo govorim sa punom odgovornošću. Dakle, nemajući kuda, naša agencija je izdala rješenje o akreditaciji naših visokoškolskih ustanova, želeći naravno da ne dovede u problem naše javne visokoškolske ustanove. Tu činjenicu, dakle, koja je posljedica očigledne opstrukcije, je direktor u svom obrazloženju iskoristio da donese ovakvo rješenje. Prema tome, ovdje se radi, dakle, ovo je sada
ocjena vlade i vlada je zauzela takav stav o očiglednoj političkoj opstrukciji ovog procesa. S obzirom da mi raspolažemo informacijama da će direktor Halilović donijeti, dakle, rješenje o upisu, recimo, univerziteta u Zenici. Bez obzira što univerzitet u Zenici, po našim informacijama, nije prošao proceduru, takvu kao što su prošli naše dvije javne visokoškolske ustanove, potpuno u skladu sa zakonom, i njima će očigledno biti dozvoljen upis u taj registar. Ovdje se radi o političkoj opstrukciji i diskreditaciji naših univerziteta, dakle, sa teritorije Republike Srpske. Ja ću ovom priliku da vam iznesem i neke pikanterije iz rada te agencije u Bosni i Hercegovini, čisto da javno zna o kakvoj se instituciji radi i na koji način se tamo donose odluke. Dakle, ovo sve što ću vam sada reći je zasnovano na našim informacijama iz te agencije. Vi, po zakonu, okvirnom zakonu o visokom obrazovanju u Bosni i Hercegovini, jasno propisano zamjenik direktora te agencije, u odsustvu fizičkom direktora te agencije, ima pravo da vrši poslove iz djelokruga direktora. Između ostalog je izdaje određene rješenje i preporuke. Direktor Halilović je tokom prošle sedmice bio na službenom putu, dakle bio je fizički odsutan. Zamjenik direktora te agencije, gospodin Stanđi, je želeći da u najboljoj namjeri da se ovaj proces okonča na blagovremen način, dakle u roku koji nam je dala Europska komisija, izdao preporuke o akreditaciji naša dva univerziteta u Republici Srpskoj. Gospodin Halilović, znajući da, odnosno dobijajući informacije o toj činjenici, je isto večer sjeo u vozilo, vozio čitav noć, vratio se ujutru u prostorije agencije, ušao u protokol agencije i te preporuke sklonio sa protokola. I izdao rješenje koje ja ovdje ima, koje sam vam pokazao. Dakle, znajući i uvažavajući sve ove činjenice koje sam obrazložio danas i vladi, vlada je donijela stav i zaključke sljedeće, koje ću vam sada pročitati. Dakle, vlada Republike Srpske se upoznala s ovom informacijom i donosi sljedeće zaključke. Pod broj 1. Daje se rok od 7 dana agencije na nivou Bosne i Hercegovine da se izvrši upis u registar koji vodi nadležna agencija na nivou BiH u skladu sa uspješno okončanim procesom akreditacije u Republici Srpskoj. Ukoliko se u ovom vremenskom periodu agencija i njen direktor ogluši na zahtjeve vlade, vlada će izdati instrukciju članovima upravnog odbora te agencije iz reda srpskog naroda da do daljnjeg zamrznu svoj rad u toj agenciji, kao i zamjeniku direktora te agencije, a istovremeno će se pokrenuti inicijativa za smjenu direktora, s obzirom da članovi upravnog odbora to imaju pravo po zakonu. Također tražit ćemo povlačenje rektora iz Republike Srpske iz rada rektorske konferencije na nivou Bosne i Hercegovine, do daljnjeg. Već u ovoj sedmici agencija sa nivoa Republike Srpske, Agencija za osiguranje kvaliteta i akreditaciju visokoškolske ustanove Republike Srpske, zajedno sa dva rektora, odnosno dva univerziteta u Republici Srpskoj, podnijet će krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv direktora Envera Halilovića, a po zloupotrebi službenog položaja. Pod broj 4. Ukoliko ove inicijative ne urode plodom, Republika Srpska će u okviru novog zakona o visokom obrazovanju, koji, kao što znate, planiramo donijeti na ljeto ove godine, definisati ona normativna rješenja koja će ići u pravcu nepriznavanja nadležnosti agencije na nivou Bosne i Hercegovine, što će u praksi podrazumijevati odvojeni autonoman sistem visokog obrazovanja i akreditacije i osiguranja kvaliteta. O ovim zaključcima vlada Republike Srpske je danas, tako što će ih proslijediti, upoznaće, dakle, i Savjet ministara Bosne i Hercegovine, delegaciju Europske unije u Bosni i Hercegovini, kao i specijalno predstavnik Europske unije u BiH, gospodina Wegemarka.